Nakon nekoliko blažih potresa oko 10 časova, glavni potres intenziteta 7 stepeni Richterove skale pogađa teritoriju grada Kragujevca. Posledice zemljotresa manifestuju se na celoj teritoriji grada, dok su najugroženija naseljena mesta u severozapadnom delu teritorije u blizini epicentra, ali i samo gradsko naselje Kragujevac. Gradonačelnik donosi odluku o proglašenju vanredne situacije na celoj teritoriji grada Kragujevca i naređuje angažovanje svih subjekata od značaja za zaštitu i spasavanje. Usled zemljotresa, na stanici za snabdevanje motornih vozila gorivom u ulici Lepenički bulevar bez broja u Kragujevcu, prilikom aktivnosti pretakanja goriva iz autocisterne u podzemni rezervoar, došlo je do oštećenja spojke creva i izlivanja goriva. Imate prilike da vidite kako izgleda stanica za snabdevanje motornih vozila gorivom na ulazku u grad Kragujevac. Zbog varničenja koje je nastalo usled udara spojke creva u metalni deo vozila, došlo je do požara, a usled velikog usijavanja toplote i do povrede jednog radnika. Jedan od radnika, korišćen protiv požarnog aparata, pokušava da lokalizuje, ali bezuspešno, požar zbog njegove veličine i razmutale faze razvoja. Drugi radnik evakuiše se poređeno na bezbednu lokaciju. Radnik koji se nalazi u podijelom delu objekta poziva komunalni operativni centar i kao mesto događaja upućuje se vatrogasno-spasilačka brigada Kragujevac, sektora za vanredne situacije sa tri specijalna vatrogasna vozila, komandno vozilo, navalno vozilo i vatrogasna cisterna. Pripadnici jedinice opremljeni su kompletnom ličnom zaštitnom opremom, opremom za zaštitu organa za disanje i odelima za prilaz vatre. Nakon izviđenja mesta požara, isključenja električne energije, rukovodilac akcije gašenja donosi odluku i izdaje naredbu o taktičkom nastupu formiranja sektora rada, sektora evakuacije, sektor gašenja i sektor zaštite. Na bezbednoj lokaciji ekipa Zavod za hitnu medicinsku pomoć Kragujevac konstatuje da povređeni radnik ima povrede u vidu opekotina po rukama i licu i pristupa se ukazivanju medicinske pomoći. Jedan od pripadnika vatrogasno-spasilačke brigade Kragujevac zatvara ventil i dejstvom mlaza srednje pene požar se lokalizuje. Ovim taktičkim nastupom požar je i likvidiran i sprečen je nastanak još veće materijalne štete. A ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć nakon ukazivanja prve medicinske pomoći prevozi povređenu osobu do zdravstvene ustanove. Usled zemljotresa došlo do oštećenja, a zatim i do požara na nadzemnom rezervoaru sa dizel gorivom koje se nalazi u neposrednoj blizini objekta javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija u Kragujevcu. U akciji gašenja požara angažuju se pripadnici vatrogasno-spasilačke brigade Kragujevac, sektor za vanredne situacije sa tri specijalna vatrogasna vozila, komandno vozilo, navalno vozilo i cisterna, uz korišćenje kompletne lične zaštitne opreme i odela za prilaz vatri. U rezervoaru se nalazi zapaljiva tečnost koja se pali na temperaturi od 220 stepeni Celzijusa. Rukovodilac akcije gašenja požara izviđa mesto požara, donosi odluku i izdaje naredbu da se formiraju dva sektora rada, i to sektor gašenja i sektor zaštite. Pripadnici vatrogasno-spasilačke brigade Kragujevac koriste kompletnu ličnu zaštitnu opremu, opremu koju posjeduju i naše kolege u Evropskoj uniji i Ruskoj federaciji. Zahvaljujući sredstvima Vlade Republike Srbije, sektor za vanredne situacije u proteklih 5 godina značajno su poboljšani uslovi rada i opremljenost vatrogasnih jedinica. Korišćenjem dva mlaza srednje pene, a pena ima zadatak da prekrije površinu koja je zahvaćena požarom, čime sprečava dotok kiseonika do gorive materije, ali pošto je sastavni deo pene i voda, dolazi do raslađivanja te gorive materije, čime se proces gorenja lokalizuje i sprečava. Odela koji koriste pripadnici su odela za prilaz vatri. Usle zemljotresa došlo je do obrušavanja dela građanske konstrukcije objekta javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. U objektu je bilo oko 50 radnika. Nakon više istovremenih poziva od strane radnika, ali i građana, komunalni operativnog centar vatrogasno-spasilačke brigade Kragujevac upućuje specijalistički tim za spasavanje iz ruševina, sektor za vanredne situacije.
sa 4 specijalna vatrogasna vozila, kao i automehaničko okretno izvlačne lestve i kompletna pripadajuća oprema za reagovanje. Po dolasku, vizualnim pregledom, evidentirano je obrušavanje dela objekta, oštećenja unutrašnjih stepeništa i komunikacije u objektu i pristupa se mogućnošću delovanja sa krova i kroz otvore u armirano-betonskim zidovima. Od prisutnih dobijena je informacija da se u obrušenom objektu nalaze više osoba. Formiraju se 5 podsektora. Prvi podsektor, evakuacija grupe radnika iz prizemlja objekta. Oko 40 radnika se evakuišu, isti se nalaze u različitim stanjima, uz prisutan strah, paniku, dezorijentiranost. I jedna osoba ima i epinapad. One se upućuju na bezbednu površinu, prihvataju se od strane Crvenog krsta, kao i ekipa hitne medicinske pomoći, koje zbrinjavaju i najteže povređene na njih spremaju za transport do zdravstvene ustanove. Imate prilike da vidite upravo evakuaciju zaposlenih radnika koje je organizovano izmeštanje na bezbedan prostor i ulazak u autobus i dalje prelazak u bezbednu zonu. Za to vreme automehaničko okretno izvlačne lestve se pripremaju za intervenciju na krovu, a u drugom podsektoru rada možete videti pripremu ekipa za spašavanje ugrožene osobe sa krova objekta. Osoba ima povrede vratnog dela tela i, kao što vidite, metodom žičare spušta se osoba do bezbedne površine gde ih prihvataju zdravstveni radnici. Čujete i detonacije. U četvrtom podsektoru rada specijalistički tim za spašavanje iz ruševina konstatuje da se nalaze povređene osobe ispod ruševina. Korišćenjem specijalne opreme za raščišćavanje i stvaranje pristupnog puta za evakuaciju, povlačenjem i uklanjem betonske konstrukcije, dolazi se do povređenih osoba. Došlo je do oštećenja vodovodne cevi i upravo su ekipe javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija sa mehanizacijom, Institut za javno zdravlje i specijalizovana jedinica civilne zaštite za opštu namenu upućuje se ka mestu havarije vodovodne cevi. U sektoru 4 pronađeno je neeksplodirano ubojno sredstvo. Angažuju se pripadnici specijalističkog tima za pronalazak, preuzimanje i dalji transport neeksplodiranog ubojnog sredstva. Koriste se specijalno vozilo, kolege koriste specijalnu opremu. Imate prilike da vidite i reagovanje, spašavanje ugrožene osobe sa krova objekta, korišćenje automehaničko-okretnih izvlačnih lestvi, kao i evakuaciju osoba koje imaju povrede. U konkretnom slučaju, kada reč o lestvima, koje se koriste manipulacije sa podesta, ali i sa korpe. Mogućnost je da korpa prihvati najviše 3 osobe. U petom podsektoru vrši se urušavanje zida od cigli. Zašto? Zato što je primljena informacija da se u urušenom delu objekta nalaze 4 radnika. Treba doći do njih. Koristi se kompletna oprema za razbijanje tog zida od cigli, hidraulični uređaj za probijanje i prosecanje armirano-betonskih elemenata, ručni alat za probijanje, podizanje i povlačenje. Zavod za hitnu medicinsku pomoć specijalnim vozilima prihvata sve povređene i prevozi u zdravstvenu ustanovu. Rukovodilac tima za ruševine daje instrukcije, savete i preporuke i obaveštava o stanju na terenu štab za vanredne situacije putem radio veze. U urušenom objektu imate prilike da vidite upravo evakuaciju osoba koje se nalaze uz pomoć ekipe tima za spašavanje iz ruševina. Usmeravaju se ekipe Zavoda za hitnu medicinsku pomoć kako bi povređenim osobama, a koje imaju povrede u vidu posekotina, preloma podlaktice, povrede arkade i vratnog dela kičme, pružili adekvatnu medicinsku pomoć. Za sada su 3 osobe bezbedno evakuisane, čeka se i 4. osoba,
upravo angažovanjem tima za spasavanje iz ruševina. Zbog panike, dezorijentisanosti i stresa koji su nastali nakon zemljotresa u ulici Save Kovačevića je došlo do saobraćajne nezgode sudara dva putnička motorna vozila. Nakon više istovremenih poziva od strane građana angažuju se pripadnici vatrogasno-spasilačke brigade Kragujevac sa dva specijalna vatrogasna vozila, tehničko vozilo i navalno vozilo, kao i ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Po dolasku, vizualnim pregledom uočene su dve povređene osobe i rukovodilac intervencije naređuje formiranje tri podsektora rada. Prvi podsektor rada, aktivnosti na stabilizaciji havarisanih vozila zbog stvaranja uslova za dalji nastavak akcije spasavanja ugroženih. Drugi podsektor rada, nakon stabilizacije vozila, korišćenjem hidrauličkih uređaja za sečenje i razvlačenje marke Weber, pristupa se sečenju vrata vozila i stvaranju uslova za bezbedno iznošenje osobe iz prvog havarisanog vozila. Osoba je u besvesnom stanju, prihvata ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć i aktivnosti se svode da težina povreda koja je već evidentirana ne bude još veća i još problematičnija za ugroženu osobu. Postoje još opasnost eventualno od nastanka požara, tako da imamo i sektor zaštite. Ekipe koriste maksimalno resurse iz tehničkog vozila i navalnog vozila. Hidraulični uređaj za sečenje tipa Weber. Ovi timovi su prošli niz specijalističkih obuka kako u zemlji i inostranstvu. Kao što možete videti, upravo razvlačenjem vrata ulaznih, ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć prilazi povređenoj osobi, proverava još jednom zdravstveno stanje, osoba je u besvesnom stanju, najverovatnije da su povrede u vidu oštećenja vratnog dela kičme, i uz nadzor lekarske ekipe, pripadnici vatrogasno-spasilačke brigade Kragujevac koriste adekvatnu opremu za prenos do nosila. U drugom vozilu osoba je imala povrede lakše i ona je već izvučena iz vozila. Upravo imate prilike da vidite da potpuno stabilizovan osoba na nosilima se dovodi do kolica kako bi bila transportovana do specijalnog vozila Zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Pod budnim nadzorom ekipe Zavoda za hitnu medicinsku pomoć Kragujevac. Na svu sreću nije došlo do propratnih pojava u vidu požara ili eksplozija koje se mogu desiti u ovakvim situacijama kada je reč o teškim saobraćajnim nezgodama. Ovdje imamo prilike da vidimo uigranost i sinhronizaciju dve službe, vatrogasno-spasilačke brigade Kragujevac i Zavode za hitnu medicinsku pomoć. Upravo se povređena osoba prenosi i smešta u sanitetsko vozilo i dalje transport do zdravstvene ustanove. U trenutku zemljotresa, zbog podrhtavanja tla, vozač putničkog vozila izgubio je kontrolu nad kretanjem vozilima i sletao je u jezero Bubanj u Kragujevcu. Možete videti reagovanje vatrogasno-spasilačkih ekipa u ovom incidentnom događaju. Nakon više istovremenih poziva od strane građana, angažuju se pripadnici vatrogasno-spasilačke brigade Kragujevac, specijalistički tim za spasavanje i rad na vodi, sa dva specijalna terenska vozila, Lada Niva i Fiat Fullback i dva čamca, kao i ronilački klub Koral i ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Po dolasku vizualnim pregledom uočena je jedna osoba koja pluta na sredini jezera, dok je putničko vozilo prednjim delom delimično pod vodenom površinom. Šest pripadnika sinhronizovanim, ujednačenim veslanjem dolaze do osobe koja je oko 30 metara udaljena od obale. Osoba je u svesnom stanju, ali zbog niske temperature vode nalazi se u stanju hipotermije.
druga dva čamca su angažovana na pretrazi dela obale zbog eventualno drugih osoba koje se mogu naći u vodenoj površini. Ova zona je zona sporta, rekreacije i omiljeno izletište Kragujevčana. Ronilački klub Koral specijalnim angažovanjem ronilaca pronalazi osobu u havarisanom vozilu pod vodenom površinom i ta osoba je u besvesnom stanju. Tim za rad i spašavanje na vodenim površinama upravo je stigao do obale, iznose osobu koju prihvata ekipa Zavoda za hitnu medicinsku pomoć zbog daljeg zbrinjavanja. Zbog stanja hipotermije, osoba dobija adekvatnu zaštitu u vidu adekvatne tkanine zbog mogućnosti povišenja temperature, a ujedno Zavod za hitnu medicinsku pomoć od ronilačke ekipe ronilačkog kluba Koral preuzima lice bez svesti koje su ronioci izvukli iz vodene površine. Pristupa se reanimaciji i pokušaju uspostavljanja elementarnih, vitalnih znakova. Upravo možete videti kako se pristupa metodi ukazivanja veštačkog disanja. Metodom usta na usta, zatim masažom srca, tako više puta dok se ne uspostavljaju vitalne zdravstvene funkcije i parametri. Daje se i dalje veštačko disanje. Osoba komunicira, znači osoba vraćeno je stanje organizma u stanje da može vozilom hitne pomoći da se dalje transportuje. Međutim, potrebna je još količina vazduha i uz pomoć specijalnih uređaja i aparatura koji koristi Zavod za hitnu medicinsku pomoć uz stabilizaciju ugrožene osobe na nosilima, fiksiranje zbog eventualno drugih nekih povreda i spremanje te osobe za dalji transport. Pripadnici tima sinhronizovanom akcijom unose povređenu osobu u vozilo Zavoda za hitnu medicinsku pomoć i za dalji transport do zdravstvene ustanove. U vozilu se i dalje pruža adekvatna medicinska pomoć od strane ekipe Zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Na jezerskoj površini pretragom utvrđeno je da više nema povređenih lica. U stroju imate prilike da vidite učesnike vežbe po svim sektorima rada i to pripadnike Vatrogasno-spasilačke brigade Kragujevac, u čijem sastavu su i pripadnici specijalističkog tima za spasavanje iz ruševina, pripadnike Odeljenja za civilnu zaštitu, ekipa za NUS, Zavoda za hitnu medicinsku pomoć, članove i volontere Crvenog krsta Kragujevac, pripadnike specijalizovane jedinice civilne zaštite za spasavanje iz ruševina i članove Dobrovoljnog vatrogasnog društva Kragujevac. Ovim je završena vežba Sistem 2021. na teritoriji grada Kragujevca, koja je imala za cilj proveru svih raspoloživih kapaciteta i mogućnosti sistema za zaštitu i spasavanje u rešavanju zadataka. Sad imate prilike da vidite i obiđete šatorsko naselje koje je udaljeno oko 100 metara od ove lokacije.
formiranje šatorskog naselja za zbrinjavanje porođenih i evakuaciju stanovništva iz oštećenih stabilnih građanskih objekta u ulici Save Kovačevića, kao i objekta doma učenika srednje škole Arte u ulici Save Kovačevića bez broja. Prihvat evakuisanih lica, zbrinjavanje, prva pomoć, smeštaj u privremeno šatorsko naselje i psihološka podrška. Navedenu aktivnost realizuju se pripadnici odeljenja civilne zaštite sektora za vanredne situacije, specijalizovane jedinice civilne zaštite za zbrinjavanje, Crveni krst, Dom zdravlja Kragujevac, Zavod za hitnu medicinsku pomoć, javno komunalno preduzeće voda i kanalizacija i Institut za javno zdravlje. Učesnici svih ekipa, svih sektora, nastavite sa daljim angažovanjem po sektorima rada.